U toku su radovi na saniranju klizišta koja su nastala usled obilnih padavina ove godine. Tu smo na lokalitetu Debelo Brdo. Imamo urađeno već 80% radova. Ostalo nam je još na velikim klizištima 20% koje će biti urađena do nove godine, a u toku je projektna dokumentacija i je u izradi, tako da ćemo to završiti do nove godine. Na svim deonicama je uspostavljen saobraćaj, moguće je normalna komunikacija na svim putnim pravcima. Izvršeni su radovi na saniranju svih klizišta, to je to se sve stabilizovalo i sistem odvodnjavanja je doveden u normalan režim, tako da ne očekujemo pojavu novih klizišta.